Sreća je divan osjećaj. Prijateljstvo je bezuslovno poverenje. Ljubav je naš najveći prioritet. Kao članovi najvećeg udruženja potrošača na svetu, zalažemo se za to. Jedna kartica kojom možete da pomažete drugima. Jedna kartica kojom delite sreću. Svakog dana. Svugde. Na svim kontinentima. Širom sveta. Lioness. Da li morate danas u kupovinu ili ste je obavili već juče? Odlazak u kupovinu je deo naših svakodnevnih obaveza, a svi mi poželimo da sebi priuštimo nešto lepo. I najbolje ako je pri tome i povoljno. Upravo iz tog razloga veliki broj prodavnica svojim kupcima nudi članske kartice sa primamljivim pogodnostima. Međutim, da li su te pogodnosti zaista tako zanimljive? Skoro svaka prodavnica ima svoju karticu. A šta bi se desilo ako biste posjedovali samo jednu karticu kojom možete da profitirate kod velikog broja prodavaca? Sada je to moguće. Besplatno i bez obaveza. Lioness Cashback kartica. Pomoću nje ne sakupljate nikakve zvezdice, leptiriće i tačkice, već novac. Lioness vam omogućava povraćaj novca pri svakoj kupovini u mnogim partnerskim firmama i to svake nedelje. A to može vrlo brzo da se pretvori u nekoliko hiljada dinara godišnje. Primer. U sredu ste se odlučili za kupovinu cipela, a potom i da se častite parčetom torte. U četvrtak putujete autom, a u petak kupujete namirnice za predstojeće porodično okupljanje. I svakog puta pre plaćanja na kasi pokažete vašu Lioness karticu. Narednog utorka Lioness vam šalje SMS poruku poput ove. Lioness vam dakle vraća jedan deo vaših izdataka. Lioness je osnovan 2003. godine. Posle skoro jedne decenije, firma aktivno posluje već u preko 40 zemalja i ima nekoliko miliona registrovanih članova. Taj broj svakodnevno raste za više hiljada članova. U bliskoj budućnosti imaćete priliku da Lioness Cashback karticu koristite širom Evrope. Lioness je u Severnoj i Južnoj Americi svoj program već uspešno pokrenuo, na Bliskom istoku, u Africi, kao i u regionu Azije i Pacifika. To je ono što Lioness čini najuspešnijim udruženjem potrošača u celom svetu. Ideja se rodila pre mnogo godina. Sećam se, petak popodne ja stojim u redu ispred kase. Prodavnica nameštaja je bila u pitanju. Kada sam stigao na red da platim, pitao sam vrlo ljubaznu prodavačicu da li mogu da dobijem veći popust. Na to je ona odgovorila, naravno da možete, ako više kupite. Pa sam je pitao, a mogu li da kupujem zajedno sa rođacima ili sa prijateljima? Odgovorila je, zašto da ne? To je onda grupna ili zbirna kupovina. To može. I tako je nastala ova jednostavna ideja. A danas smo najveće udruženje potrošača širom sveta. To naravno nije bez razloga, jer povraćaj novca pri svakoj kupovini je nešto što želi svako. Lioness pruža najbolji kvalitet usluga i brojne prednosti za člana. To potvrđuje i naš ISO sertifikat. Ali ne zarađujete samo vi. Svakom kupovinom činite dobro delo, zato što se od celokupnog prometa ostvarenog putem Lionessa odvaja deo u korist Lioness fondacija. Child and Family Foundation do sada je organizovao i finansirao brojne humanitarne projekte u mnogobrojnim zemljama širom sveta. Na primjer, školski projekat u Južnoj Africi u saradnji sa Nelsonom Mandelom. I renoviranje škole na Filipinima za preko 400 dece. U toku je i realizacija mnogih drugih projekata. Greenfinity, druga Lioness fondacija, bavi se temom koja se tiče svih nas.
Težište fondacije su dugoročni projekti za zaštitu životne sredine i sprečavanje nastajanja posledica od klimatskih promjena za buduće generacije. A vi, kao Lioness član, to upravo svojim kupovinama omogućavate. Zajedno činimo dobra dela i zajedno štedimo novac. Lioness širom sveta već sarađuje sa više desetine hiljada partnerskih firmi, a na preko 150.000 mesta širom sveta već sada možete da koristite Lioness. Taj broj raste iz dana u dan. Želeli mi to ili ne, svi smo potrošači. Neophodne su nam namirnice, odeća i obuća, a i ne želimo da se odreknemo ni onih malih užitaka. Lioness vam omogućava povraćaj novca pri svakoj kupovini kod naših partnerskih firmi. Kako to funkcioniše? Kupci su uvek u potrazi za najpovoljnijom ponudom, a trgovci žele veći promet, uz pomoć novih i stalnih kupaca. Lioness povezuje interese obeju grupa i sa partnerskim firmama ugovara jedinstvene rabate, između 3 i 20%, u zavisnosti od branše. Za nas, kao pojedince, to je nemoguće, a partnerske firme rado odobravaju ove prednosti, jer su zadovoljne ne samo većim prometom, već i novim kupcima. Potrošači više ne sakupljaju nikakve zvezdice, već u novčaniku zaista imaju više novca. Zauzvrat Lioness svoje članove povezuje sa partnerskim firmama, jer članovi na tim mestima štede novac. Firme više nisu u potrazi za novim kupcima, već su sada one te koje su tražene. To znači, firme tim putem štede onaj novac koji bi inače potrošile na skupe marketinške i reklamne kampanje. I tako Lioness članovima omogućuju dugoročne prednosti. Cashback karticu koju je moguće koristiti kod desetine hiljada partnerskih firmi i koja štedi novac želi svako da posjeduje, bez obzira na to da li je reč o kupovini u prodavnici na ćošku, o rezervaciji hotela za odmor, o rent-a-car usluzi u Kanadi ili o šopingu u Milanu. Svaka kupovina vam omogućava povraćaj novca i to na vaš lični bankovni račun. Na koji način možete da postanete Lioness član? Vrlo jednostavno, možete sami da se registrujete ili još bolje da vas registruje neko ko već koristi Lioness. Lioness vam pruža 4 mogućnosti kupovine. Prva, kupovina putem Lioness cashback kartice. Nju već poznajete. Druga, originalni vaučeri Lioness partnerskih firmi. Treća, online kupovina putem Lioness internet stranice. I četvrta, kupovina putem vašeg smartphone telefona. Trenutno veliki broj članova koristi originalne vaučere partnerskih firmi, na primjer za kupovinu namirnica. Vi plaćate iznos od, na primjer, 20.000 dinara i u toj vrednosti dobijate originalne vaučere Lioness partnerskih firmi. A za porudžbinu vaučera, Lioness vam vraća novac. Lioness partnerskim firmama, koje još uvek ne koriste moderan sistem sa karticom, omogućeno je da uz koncept sa vaučerima i one budu deo našeg uspeha. Drugu mogućnost da zaradite putem Lionessa nudi vam online kupovina. Lioness je već danas jedna od najvećih platformi za online kupovinu širom sveta. Pretražite lioness.rs i dozvolite da vas iznenadi broj renomiranih online prodavnica, savršeno prilagođeno vašim individualnim potrebama. Osim toga, Lioness možete da koristite i uz pomoć vašeg smartphone telefona, uz mobilni cashback, trend budućnosti. Besplatna Lioness aplikacija vam omogućava da na vrlo jednostavan način pronađete sve partnerske firme u vašoj neposrednoj blizini. Prilikom kupovine jednostavno pokažite generisan vaučer na vašem displeju i na taj način zaradite. A bezbroj dodatnih funkcija omogućava vam mnogo više od samog upravljanja ličnim kupovinama. Aplikacija je inače dostupna i za vaš tablet. Na koji god način da koristite Lioness, bilo putem cashback kartice, originalnih vaučera, online kupovinom ili mobilnim cashbackom, uvek dobijate novac nazad. I koliko vas sve to košta?
Apsolutno ništa. Na ovaj način kupovina pričinjava pravo zadovoljstvo. Pitate se kako je to moguće? Sasvim jednostavno. Kupovine svih članova širom sveta generišu veliki volumen kupovine. Rabati koje nam pružaju partnerske firme na osnovu toga čine osnovu vaših Lioness prednosti. Povraćaj novca pri svakoj kupovini još daleko nije sve. U Lionessu profitirate i na osnovu prijateljskog bonusa i prednosti za lojalnost. Sada zaista postaje zanimljivo. Za najefikasniji oblik reklame širom sveta, ličnu preporuku, Lioness plaća takozvani prijateljski bonus. 0,5% direktno i 0,5% indirektno. A šta to znači? Vi preporučujete prednosti vašim prijateljima koji također kupuju preko Lionessa. Sada i oni profitiraju. Ali i vi imate razlog da se radujete. Svaka kupovina vaših prijatelja se isplati. Lioness na vaš račun knjiži 0,5% od iznosa njihovih kupovina. I to svakog puta. A šta će sada činiti vaši prijatelji? I oni će naravno preporučiti Lioness prednosti. I od volumena kupovina vaših indirektnih preporuka od Lionessa dobijate 0,5% prijateljskog bonusa. Prijateljski bonus važi za svaku direktnu i indirektnu preporuku. Svako od nas poznaje stotine ljudi. Pretpostavimo da Lioness prednosti preporučite samo 20 vaših prijatelja. Pretpostavimo da svaki od vaših 20 prijatelja Lioness prednosti preporuči samo 4 svojih prijatelja. U tom slučaju već imate 80 indirektnih preporuka. Dakle, ukupno 100 ljudi koji preko vas kupuju sa Lionessom. Ako svako od njih kupuje za 40.000 dinara mesečno sa Lionessom, to kod 100 ljudi za vas znači 20.000 dinara mesečno, 240.000 dinara godišnje. A ako računate još pažljivije, čak i polovina od toga je 120.000 dinara. Uz to dodajte i zarade od vaših ličnih kupovina. Nikada nije bilo tako lako zaraditi dodatni mesečni prihod. Sa Lionessom svi profitiraju. Vi dobijate povraćaj novca i prijateljske bonuse. Tako i vaši prijatelji. A i partnerske firme su zadovoljne. To je win-win-win situacija. A najvažnije, svakom vašom kupovinom podržavate projekte Lioness fondacija. Zajedno zarađujemo, zajedno činimo dobra dela. Lioness je sada još uvek u fazi uvođenja cashback kartice na tržište. Sada je pravi trenutak da iskoristite šansu, jer kad ova kartica bude funkcionisala kod svih velikih partnerskih firmi, sve će se odvijati munjevitom brzinom. Tada će svi poželiti da je imaju. Pred onima koji su ovog trenutka spremni da se pokrenu i da sve prednosti marketinga preporuke podele i sa drugima je svetla budućnost. Sada vam je sigurno jasno zašto je bolje što mali broj ljudi raspolaže ovom karticom i što većinski deo ostvarenog prometa čine vaučeri. Jer kada bismo svi imali ovu karticu, za veliki posao preporuke bilo bi suviše kasno. Pored cashbacka i prijateljskog bonusa, Lioness vam nudi još jedan način da zaradite. Prednost za lojalnost, jer i ovo je nešto što dobijate pri svakoj kupovini. Evo jednog primjera iz svakodnevnog života. Kupujete sportsku opremu u iznosu od 30.000 dinara. U našem primjeru dobijate prednost za člana u visini od 7%.
Od toga dobijate 2% kao cashback na vaš bankovni račun, dakle 600 dinara. Ostalih 5%, takozvana prednost za lojalnost, knjiže se na vaš lični račun za lojalnost. U našem primjeru je to 1500 dinara. Pretpostavimo da ste osim toga kupili i baštenski namještaj u vrednosti od 50.000 dinara. Ovog puta vaša prednost za člana iznosi 9%. Princip je isti. 2% cashbacka, dakle 1000 dinara. Preostalih 7% ili 3500 dinara knjiže se na vaš račun za lojalnost. Te dve kupovine su vam donele 5000 dinara u obliku prednosti za lojalnost. A ovaj princip se nastavlja, bilo da je reč o modi, građevinskom materijalu, životnim namirnicama, gorivu, struji, putovanjima ili nekim drugim stvarima. Do 2% cashbacka ide na vaš bankovni račun. Preostale prednosti se knjiže na vaš račun za lojalnost. Stanje na vašem računu za lojalnost možete u svakom trenutku da proverite u vašoj ličnoj online kancelariji. Besplatno, naravno. Osnovno pravilo dakle glasi: kupovine u iznosu od oko 100.000 dinara na vašem računu za lojalnost daju jednu obračunsku jedinicu u vrednosti od 5.000 dinara. Ovih 5.000 dinara knjiže se za vas u programu lojalnosti. Od ovog trenutka u vašoj online kancelariji možete da aktivirate i dodatne prednosti. Ovo će vam omogućiti dodatne premije i bonuse. Pored prednosti za lojalnost od vaših ličnih kupovina, vi dodatno profitirate od ukupnog volumena kupovina vaše rastuće shopping zajednice. Što je veći volumen kupovine vaše shopping zajednice, to više profitirate. Na taj način vam se putem premija i bonusa delimično ili u potpunosti vraćaju izdaci za vaše kupovine. Detaljnije informacije o tome imate u vašoj besplatnoj online kancelariji. Dakle, nagrađeni će biti pre svega članovi koji konstantno koriste svoje prednosti za kupovinu ili ih preporučuju drugima. Lojalnost pri kupovini koja se isplati. Neke od mogućnosti na osnovu kojih možete da profitirate sa Lionessom upoznali ste već sada. Čim se na vašem računu za lojalnost sakupi 5.000 dinara, možete da aktivirate dodatne prednosti. Za članove koji od Lionessa poručuju vaučere i njima kupuju kod partnerskih firmi, postoji još jedna mogućnost. Prilikom poručbine vaučera u minimalnom iznosu od 20.000 dinara moguća je i kupovina benefit vaučera. Princip avansnih uplata nam je svima poznat. Recimo, kupujete nov kauč. Deo iznosa plaćate odmah, a ostatak kada preuzmete kauč ili kada vam ga dostave. Ukoliko kauč ne preuzmete ili odlučite da kupite nešto drugo u drugoj radnji, onda vam se po pravilu avans ne vraća. Gubi se. Ali ne i sa Lionessom. Sa nama možete da poručite vaučere partnerskih firmi, a jedan deo da platite benefit vaučerima. To su vaučeri kojim ostvarujete dodatne pogodnosti. Na primjer, želite da kupite kauč. Ako se predomislite, benefit vaučere možete da iskoristite u svakom trenutku za poručbinu vaučera drugih partnerskih firmi. Benefit vaučeri ne zastarevaju i možete da ih iskoristite u svakom trenutku. Ali to još nije sve. Najvažnija prednost za vas. Poručbina benefit vaučera u iznosu od 5.000 dinara vrednuje i knjiži se kao 5.000 dinara prednosti za lojalnost koja je nastala iz kupovina. U oba slučaja je reč o prednostima za člana, koje pružaju partnerske firme. Evo jednog primjera. Prodavnica nameštaja pruža 5% prednosti za člana. Kauč košta 100.000 dinara. Vi poručujete vaučere partnerske firme, a koristite i benefit vaučer u iznosu od 5.000 dinara. Benefit vaučer procentualno odgovara iznosu od 5%. Potom doplaćujete iznos od 95.000 dinara, odnosno preostalih 95%. Dobijate odgovarajuće vaučere u ukupnoj vrednosti od 100.000 dinara. Njima plaćate kod željene partnerske firme i kauč je vaš. Dakle, sasvim jednostavno.
Ili još bolje, umjesto da sami platite preostali iznos, imate i mogućnost da ga delimično ili u celosti zaradite od bonusa i premija, nastalih na osnovu obima vaših kupovina, kao i članova vaše shopping zajednice. Premijama i bonusima možete po vašoj želji da kupite kauč, da idete u kupovinu kod partnerskih firmi na bazi vaučera ili da kupujete putem mobilnog cashbacka. Na taj način svaka izvršena porudžbina putem Lionessa za rezultat ima kupovinu i veći promet Lioness partnerskih firmi. Za sve one koji planiraju svoje kupovine, Lioness nudi dodatne servisne usluge. Za sve one koji žele više, ovi top članovi su takozvani premium članovi. Šta su premium članovi, odnosno kako vi možete da postanete premium član? Prva mogućnost. Ako tokom jedne godine kod Lioness partnerskih firmi kupujete u iznosu od 2 miliona dinara ili više, postajete Lioness top potrošač, dobijate zlatnu cashback karticu i status premium člana. Druga mogućnost. Ukoliko trenutno nemate izdatke u iznosu od 2 miliona dinara, ali planirate buduće kupovine, onda već sada možete da poručite jedan deo u obliku benefit vaučera. Dakle ovako, vi na primjer već sada znate da će vam biti potreban nameštaj, građevinski materijal, odeća, elektronika, automobil ili da ćete uplatiti aranžman za već dugo očekivani odmor itd. Dakle, vi u Lionessu poručujete vaučere u visini od, na primjer, 2 miliona dinara jedne ili više partnerskih firmi. Ali u ovom slučaju ne plaćate odmah celokupni iznos porudžbine, već koristite mogućnost benefit vaučera. Kod partnerske firme koja pruža prednost za člana od 10%, to bi značilo 200.000 dinara. Dakle, kupujete benefit vaučere u iznosu od 10% ukupne vrednosti porudžbine. I na ovaj način postajete premium član, jer se ova porudžbina također knjiži za vas. Jedan primjer. Planirate veće kupovine za sljedeću godinu ili dve. Kuhinju vaših snova, dugo očekivano renoviranje, novi automobil ili porodični odmor. Svako od nas ima svoje lične želje. U principu, postoje dve mogućnosti da ostvarite vaše želje. Možete da koristite vaš ušteđeni novac ili da uzmete kredit i da kupujete u određenim prodavnicama. Ili možete da štedite svaki mesec sve dok ne postignete vaš budžet za kupovinu i zatim da idete u kupovinu. Lioness vam nudi još jednu, treću mogućnost. Vi već sada možete da poručite benefit vaučer za vaše buduće kupovine, a naknadno da uplatite ostatak. Kada budete hteli da izvršite vašu željenu kupovinu, plaćate ostatak i dobijate vaučere u celokupnom iznosu vaše porudžbine. Benefit vaučer plus otvoreni preostali iznos odgovaraju ukupnoj vrednosti vaučera. Šta je sada vaša velika prednost? Na osnovu porudžbine koja je već sada proknjižena, odmah profitirate od celokupnog volumena kupovina vaše shopping zajednice. Otvoreni preostali iznos možete da platite delimično ili čak u potpunosti na osnovu ostvarenih premija i bonusa. Planiranje kupovine koje se isplati. Posebno angažovanim ljudima Lioness nudi jednu neverovatnu šansu. Oni imaju mogućnost da izgrade jednu regionalnu, nacionalnu ili jednu internacionalnu shopping zajednicu. Što je, istorijski gledano, u oblasti marketinga putem preporuka počelo sa preporukama proizvoda i usluga, sa Lionessom je dobilo nove dimenzije. U centru pažnje nisu pojedinačni proizvodi sa ograničenom ciljnom grupom, već svakodnevne kupovine.
obezbedite sebi jedan deo od volumena kupovine celog sveta. Izgradite vašu shopping zajednicu sa kojom trajno možete da profitirate. Lioness vas u tome podržava pomoću inovativne tehnologije, a pre svega putem brojnih marketinških aktivnosti. Na primjer, korporativna internet prezentacija lioness.com ili personalizovana platforma za članove lioness.rs. Informativne internet prezentacije ili internet prezentacije Lioness fondacija. Lioness pruža podršku preko društvenih mreža kao što su Facebook, Twitter, YouTube ili Google+, dupliciranih internet stranica i webinara, koji je jedan od najboljih programa obuke. SMS servis i newsletter, aplikacija za slanje informacija uz mogućnost kupovine. Lioness cashback časopis, flyeri i obaveštenja o ponudama. Naš internet program Lioness TV vas redovno obaveštava o najnovijem razvoju na tržištu i novim mogućnostima kupovine. Osim toga, Lioness provodi razne marketinške aktivnosti u štampanim medijima, na radiju, a na nekim tržištima i na televiziji. Sve ovo vas podržava u izgradnji vaše shopping zajednice. Onaj ko ume da prepozna ovaj ogromni tržišni potencijal, može odmah da započne izgradnju svoje shopping zajednice u Lionessu i time da ostvari jedinstvenu karijeru. Svaki mesec se sve kupovine, ostvarene od strane članova vaše kupovne zajednice, preračunavaju u bodove za karijeru. Osnovno pravilo je 5.000 dinara proknjiženih u programu lojalnosti daju 1 bod za karijeru. Na osnovu veličine tržišta, širenju vaše zajednice praktično nisu postavljene granice. Dakle, povećanje volumena kupovina u okviru vaše shopping zajednice iz meseca u mesec generiše sve više bodova za karijeru. A vi profitirate od toga kroz premiju za volumen i bonus za volumen. Što veći volumen kupovine, to više bodova za karijeru i to je veći prihod. U okviru nivoa karijere 4, uz premiju za volumen, možete dodatno da zaradite bonus za volumen u iznosu od 120.000 dinara. Za nivo karijere 5, uz premiju za volumen, dodatno dobijate 300.000 dinara. A od nivoa karijere 7, postajete član President's tima. Od ovog trenutka zaista postaje zanimljivo. Was bedeutet das für Sie? Šta to znači za vas? Na vašem putu ka karijeri možete da profitirate od svih kupovina vaše shopping zajednice. Kod Lionessa ništa ne prodajete, nemate lager, već zarađujete svakodnevnim kupovinama koje svakako morate da obavite. A u President's timu čak profitirate i od celokupnog volumena kupovine svih Lioness članova širom sveta. Na samom kraju ćemo još jednom ukratko ponoviti jedinstvene prednosti koje vam pruža Lioness. Kao prvo, sa Lionessom dobijate povraćaj novca pri kupovini. Lioness nije ograničen ni na jedan proizvod. Svejedno je šta kupujete i u kojoj zemlji kupujete. Sve dok kupujete u jednoj od Lioness partnerskih firmi, vi dobijate povraćaj novca. Kao drugo, uz pomoć prijateljskog bonusa obezbeđujete sebi trajni dodatni prihod. Pored toga, možete da obezbedite sebi i dodatne premije i bonuse. Kao treće, za angažovane osobe postoji dodatna mogućnost za izgradnju karijere. One profitiraju na osnovu volumena kupovine njihove celokupne shopping zajednice. Dakle, pasivni prihodi ostvareni svakodnevnim kupovinama. Potencijal koji nudi Lioness je neograničen. Svako od nas mora da ide u kupovinu i svako od nas želi da štedi. Zato je svako od nas i potencijalni Lioness član. Kupovina će uvek postojati. Lioness već uspešno posluje u preko 40 zemalja. Više se ne postavlja pitanje da li će u budućnosti stotine miliona potrošača koristiti ovu karticu, već samo kada i od koga će je dobiti.
Postavlja se pitanje, ko će zaraditi od kupovina svih onih koji još uvek nisu čuli za Lioness? Vi ili neko drugi? Na našoj planeti živi preko 7 milijardi ljudi. Ukoliko samo 5% koristi Lioness, to znači 350 miliona članova. U prošlosti su od najjednostavnijih ideja nastali džinovski koncerni. Gde ste bili kada su se internet pretraživači i društvene mreže pretvarali u kompanije vredne nekoliko milijardi? Da li ste imali šansu da sa takvom kompanijom zarađujete od samog njenog početka? Lioness raste svakog dana, jer svi mogu da profitiraju. Postanite i vi deo ove priče o uspehu i još danas započnite izgradnju sopstvenog poslovanja. A odluka je tako jednostavna. Povraćaj novca pri svakoj kupovini. Na vama je šta ćete sve postići uz Lioness. Dobrodošli u Lioness zajednicu.